Idemo na još jednu lepu temu. Više od 20 godina u Čačku postoji izdvojeno odeljenje Niže baletske škole Luje Dovičo iz Beograda. Čačanske balerine poslednje godina osvajaju nagrade na domaćim, ali i međunarodnim takmičenjima. Sa nama je Ivana Dunjić, nastavnik klasičnog baleta. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Gde idu vaše balerine posle završene osnovne škole baletske? Posle Niže baletske škole, one najtalentovanije i najambicioznije, uz položen prijemni ispit, nastavljaju dalje školovanje u srednjoj baletskoj školi na više smerova, klasičan balet ili savremena igra. A naravno imamo nešto i za one koji ostanu u Čačku u okviru baletskog studija. One pohađaju časove modernog baleta, tako da to su brojna takmičenja, gostovanja, razni nastupi. Osvojili ste mnogo nagrada, koje su najdraže, imali i izdvojili se neka? Zaista, svaka nagrada je lepa, ima dosta nagrada. Ja bih izdvojila takmičenje u Pragu, Prag Dance Open, gde idemo već 4 godine. Tu su naravno i domaća takmičenja. Nedavno smo bili u Požarevcu i u Beogradu u oktobru mesecu na Balkan Dance Olimpijad. Osvojili smo mnoga prva mesta i specijalne nagrade. Ali ja moram da pomenem i nešto što je nama zaista posebno važno, a to je dešavanje koje smo imali u februaru ove godine, kada su naše balerine, rame uz rame, igrale na sceni, velikoj sceni Doma kulture Čačak sa vrhunskim igračima Ruskog carskog baleta u predstavi Krcko Orašić. Ja mislim da su vaši gledalci baš imali prilike da pogledaju delić tog nastupa. Dobro. Samo mi reći da šta planirate u jednoj rečenici da bismo videli vaše balerine? Planiramo da odigramo Noć na golom brdu na muziku Modesta Musorskog i pomenula bi samo naš novogodišnji već tradicionalni koncert u ponedeljak 26. decembra na velikoj sceni Doma kulture sa početkom u 20 časova. Hvala vam, balerine, izvolite.